أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا ما ترهمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Neka je hvala Allahu uzvišenom, neka je salavat na našeg poslanika i Allahu miljenika Muhammeda sallallahu sallam, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve oni koji ga slijedi u dobru sudnjega dana. Zatim, uvaženi sestri i poštovana braćo, rekao je Allahu poslanik sallallahu sallam, i da se eltumullahe, kada molite Allaha, fe se eluhu el firdeusel a'ala. Kada molite Allaha za džennet, znači molite ga za uzvišeni firdeus ili visoki firdeus. Fa innahu awsatul jannah, jer on je doista najodabraniji dio dženneta. Najodabranije sredina džennetka. Znači ono što je nasred dženneta, najodabranije. Obično se ova riječ vesat koristi za sredinu. Pa sreda u smislu da je to najodabranije, kao što je rečeno za roditelje da su awsatul abwabil jannah. Srednja ili najodabranija, znači vrata džennetska. Ovdje je rečeno da je firdeus sredina dženneta. Dalje je rekao wa'ala dženne. I kaže, on je i najvisočiji dio dženneta. Znači ono što je najviše u džennetu. Od svih drugih mjesta. Erahu fauqahu aršu rahmani. Mislim da je, kaže, iznad njega nalazi se arš ili prijestolje Allaha milostivog. Znači, iznad ovog firdeusa je prijestolje Allahov. A kaže Ibn Kajim, što se sve što je blizu arša, jer to je najodabranije mjesto, znači koje Allah uzvišeno odabrao za sebe, pa je sve što je blizu arša svakako je, znači, najbolji i najodabranije. Zatim kaže, وَمِنْهُ تَفَجُّرُ أَنْهَارُ الْجَنَّةِ. I iz njega se razlijevaju dženevske rijeke, ili iz njega izviru, znači iz ovog, znači, firdeusa. Pa ovoj predaji koja je vjerodostojna zabilježio Imam Buhari i Muslim, znači sam spomenuo nekoliko osobina ovog firdeusa. Prije svega da je, znači, to najvisočiji dio dženneta, najvisočiji dio dženneta, također da je to, da se nalazi ispod arša Allaha milostivog, i da je ispod njega, znači, ili iz tog firdeusa izlaze džennetske rijeke. Ovaj firdeus, uzvišeni stvoritelj spomenuo je na dva mjesta u svojoj plemenitoj knjizi, u suri Mu'minun, u 12 prvih ajeta, i opisao je vjernike koji će na kraju naslijediti taj firdeus, koji će ga naslijediti, u kojim će, znači, vječno ostati. I spominje se još u suri El-Kahf, znači pećina, tamo na kraju, znači na kraju ove sure spominje se u dva kuranska ajeta, znači isto znači firdeus. U ovim ajetima spominje se neke osobine, znači onih koji će naslijediti firdeus. Ali krenut ćemo redom, molit ću uzvišenog stvoritelja da nas učini od ostavnika firdeusa. Jer stoji u predaji hadisu Rasulullah s.a.v. da je rekao, ko bude zamolio Allaha tri puta za džennet, Allah će mu ga dati. Znači, ko bude tri puta rekao Allahume ma'atini dženne, Allah će mu dati. Tri put ponovi to, znači, pa molim uzvišenog stvoritelja da nas učini od stanovnika dženneta i stanovnika ovog firdeusa. Stoji u predaji koju je zabilježio Imam Tirmizi od Enesa ibn Malika, koja je vjerodostojna, da je jedan od ashaba Rasulullah s.a.v. koji je bio učesnik bitke na Bedru i na njoj je preselio kao šehid, da je obradovan, znači, nakon tog svog preselija, njegova majka obradovana, da je doista on je jedan od onih koji su postigli svojim šahadetom, postigli su, znači, ovaj firdeus. U ovoj predaji danas Ibn Malika stoji, kaže da je Rabija bint Nadr, to je majka njegova, znači, kaže, došao Allahom poslaniku s.a.v. jer je, kaže, njen sin Harise ibn Suraka zvao se, Haris ibn Suraka, sin Surakin. Kaže, na dan Bedra pogodila ga je zalutala strijela. Nisu znali, znači, jesu ga pogodili muslimani ili mušici, odnekle je doletla strijela i pogodila ga, kaže, bio u izvidnici. I samo, znači, pao je mrtav od nje. Pa je došla, kaže, Allahu poslaniku sa sobom i kazala, ahdirni an Harise. Kaže, kaže me Allahu poslaniče o Harisu, šta je sa njim? Lain kane asabe hajren ehtasebtu vasabrtu. Ako je, kaže, postigo kako dobro, ja ću, kaže, nadat se kod Allaha nagrade i strpljiva ću biti. Vajlem yusibil hajre, a ako nije zadesilo kako dobro, kaže, ičtehetu fid dua, onda ću, kaže, ja se potrudit da činim za njega puno dovu, a u drugoj predaji stoji da puno ću plakat za njim, znači, oplakivat ću ga. Pa je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ja umma Harife, o majko Harisova, innaha džinan,
To su dženneti, znači to nije jedan džennet, nego džennet, to su bašte i bašte. Džinan fil džennet, to su bašte u džennetu. Ve inna ibnake ashabe al-firdaus al-a'la, a tvoj sin je doista postigo, dostigo, znači zaradio firdaus uzvišeni, ili najvisočiji firdaus. Wal firdausu rabvetul džennet, a kaže firdaus je najodabrani dio dženneta. Ova riječ rabve koristi se, kažu, u pustinji kad ima kakva dolina, pa tamo gdje je najbolja trava, gdje ima najviše, znači gdje voće najbolje, znači u njivi ono gdje najbolje rađa. A u džennetu znači ono što je najbolje, mada je sav džennet dobar, ali ono najkvalitetnije. E to je rabvetul džennet, kaže to je u najboljem dijelu dženneta. U eusatuha, u najodabranijem dijelu dženneta. Kaže vefdaliha, i u najvrijednijem, najsevapnijem, sa svih strana moguće, znači najodabranijem džennetu. Pa ovaj ashab, znači plemeti ashab koji je šahadet postigao, znači na Bedru, Harisa ibn Suraka, obradovan je džennetom. Također spominje se u drugim predajama još neke osobine. Spominje se da ispod ovog Firdeusa da izviru četiri džennetske rijeke. Predaj kod od Ibn Tejmije, znači koji navodi ono u svom dijelu Istikame. Iza seltumullahe fasaluhu Firdeus. On navodi da je rekao Rasul Salam, kaže kada molite Allaha, pitajte ga i molite ga za Firdeus. Fa innaha vasatul dženne, jer on je doista sredina dženneta. Wasakuha aršur rahman, i njegov krov je, kaže, arš ili prijestolje Allaha uzvišenog. Wa minhu tembutul, wa minhu tufadžarul anharul dženneti arba. Kaže, i iz njega izviru četiri džennetske rijeke. Ove četiri džennetske rijeke spomenute su u ajetu iz sure Muhammed. I Allah uzvišenog kaže, مثل الجنة التي وعد المتقون. Primjer dženneta koji je obećan vjernicima. Fiha anharun min ma'in ghayri asin. U njemu su, kaže, rijeke od vode koja nije ustajala. Znači taze, svježa voda. وانهارun min lebenin lem yataghayyar ta'mu. I kaže rijeke od mlijeka čiji se okus nije promijenio. Znači mlijeka koje je jamužno kod nas kažu. Jel opet svježe. Ono najbolje, a kaže najbolje mlijeko ono jutarnje koje se pomuze. Koje preko noći, znači, u vimenu jel provelo noć. Zatim kaže وَنْهَارُمْ مِنْ حَمْرِ لَدَّةٍ لِشَارِ وِنْ, i rijeke od vina koje je ukusno, kaže onima koga piju. Zatim kaže na kraju وَنْهَارُمْ مِنْ أَسَلٍ مُسَفَ, i rijeke, kaže, od meda procijeđenog, čistog. Znači potpuno čistog, kom nema nikakvog, znači, primjesa voska ili bilo čega, znači procijeđenog. Pa ovo su četiri rijeke koje spominju se, znači, i u ovoj predaji. One iziru, dženetske ove rijeke, znači, od čiste vode, od mlijeka koje nije, koje, znači, svježe, od vina koje, znači, je ukusno onima koji ga piju, i od, kaže, ovdje još spominju se, znači, od meda. One izviru sve, znači, ispod Firdeusa ili iz Firdeusa. Za ove dženetske rijeke bitno je napomenuti isto tako da to nisu ko dunjaličke rijeke koje znamo, one teku, jel, skuplja se voda ili iz izvora koji izviru iz zemlje ili zbog kiše koja pada pa potocima, znači kanalima određi pa se skupljaju i onda teku te dunjaličke rijeke. Znači znamo njihov način kako se one, znači kako nastaju te rijeke. Međutim, dženetske rijeke nisu zbog ovog ovija zbaba. Znači nisu zbog ovih, znači, uzroka, nego Allah uzvišeni, znači, svojom voljom, znači stanovnicima dženeta daje kao ugođaj. I one teku bez kanala ili bez korita ove dženetske rijeke. Bez korita i bez kanala, znači, nego teku ono kuda vjernici budu htjeli, znači, da im teku ove dženetske rijeke. Znači, bit će im blizu njih i sprovedene ono kuda oni budu htjeli, znači, vjernici. A apsolutno, znači, neće biti i ograda ima. Pa spominje Ibn Kajim u svojoj Nuniji, znači, neka je slavljen, kaže, gospodar uzvišeni koji je, znači, te rijeke sproveo, koje su bez, kaže, znači, svojih onih obala, kaže, i učinio da se ne razlijevaju, da se ne razlijevaju. Dalje spominje se u predaji da je ovo najljepši dio dženneta. Znači, u predaji opet, znači, od Enesa ibn Malika, da je, rasul sam rekao, znači, majci Harisa ibn Surake, kaže, doista tvoj sin je zaradio Firdeusul Eala, znači najvisočiji dio dženneta. Firdeus, kaže, ba, on je, kaže, eusatuha ve oftaluha ve ahsenuha. On je, znači, najljepši dio dženneta i najvrijedniji i najodabraniji. Jel? I najodabraniji. Kažu islamski učenjaci vezano za ove za džennetska imena, ovo ime džennetsko, znači, za Firdaus. Inače, znači, Šavkani spominje sedam imena dženneta.
A Ibn Kajim spomnio oko 15, znači koje je znači izvadio iz Kur'ana, iz kur'anske ajeta, znači opisa dženecki ili imena dženecki. Pa kaže ovdje imam Samarkandi u svom znači tefsiru sure Rahman. Wa min dunihima džennetan, kaže, a mimo njih će biti dva dženneta. Kaže, to su dženneti, kaže, koji su spomenuti u drugim kur'anskim ajetima. Džennetu Naim va džennetu Adn. Znači, pored dva dženneta ima još dva. Kaže, džennetu Naim, džennetu žitaka i džennet perivoja. Zatim kaže, va aharani džennetu l-firdeus va džennetu me'ava. A još dva druga dženneta su, kaže, džennetu l-firdeus i džennetu l-me'ava ili džennetsko pribježište. Znači, gdje će svakako vjernici biti. Pa ovo sam spominje, znači, četiri različite vrste, znači, dženneta tih tumačići, znači, iz ovog kur'anskog ajeta sura Rahman. Dok kaže Ševkani sun tefsiru, kod riječi Allaha uzvišenog, znači tahijetuhum fiha selam, njihov, kaže, pozdrav u džennetu bit će selam, znači assalamu alaikum, znači bit će pozdrav stanovnika dženneta. Pa kaže, selam je ime od jednog od tih dženneta sedam koji imaju selam. Pa kaže, prvi od tih dženneta je, kaže, daru selam, kuća mira ili kuća selama. Drugi je, kaže, daru dželal, kuća plementosti. Treći, kaže, džennetu adn, džennet ili bašta, kaže, perivojati. Četvrti, kaže, džennetu l-me'va, me'va znači kao pribježište, džennetska bašta pribježišta. Wal hamisa džennetu l-hud, kaže, vječni džennet. Mada i sav je džennet vječan, ali on spominje da je to kao peto ime. Zatim spominje šesti, kaže, džennetu l-firdeus. Džennetu l-firdeus, sedmi, kaže, džennetu na'im, džennetu žitaka i ovdje završava s njegov govor. Kaže, dalje, upitan je, kaže, u tefsiru Ibn Abi Hatima, spominje se kod ajeta iz sure Šuara, znači tefsir ovaj, pa je upitan, kaže, od Malika Ibn Dinara, da je ga neko pitao, znači, o džennetu Naimu, gdje se nalazi, pa je rekao, kaže, džennetu Naim između, kaže, džennetul Firdeusa i između, kaže, džennetul Adna. Znači, ovdje su učenjaci pokušali da opišu gdje se to tačno nalazi u džennetu, shodno onom što su čuli i što je do njih preneseno. Kaže, između njih ima dosta rijeka koje su, znači, ili ovdje spominje, kaže, puteva koji su stvoreni od, kaže, ruža dženecki. Upitan je, kaže, sad ovdje je Malik ibn Dinar, kaže, ko će stanovati u njima? Kaže, oni koji su, kad bi odlučili da urade kakav grijeh, pa kad bi se sjetili Allahove veličanstvenosti, kaže, sjetili bi se Allaha i ostavili taj grijeh. Znači, kad ih šetan navede na grijeh, oni sjetili Allahove veličanstvenosti da je Allah prati i nadzire, pa bi ostavili taj grijeh. Zatim kaže, oni čija su se, kaže, tijela istopila iz straha od Allaha. A vidjet ćete, ovo što je spomenuo ovdje, znači Malik ibn Dinar, vezano je za kur'anski ajet u kojem se opisuju oni koji će, znači, zaraditi ili naslijediti dženneti Firdevs. Ovdje spominje se, znači, oni koji bi bili, znači, murakabu imali, znači, odnosno, nadzor, svijest o tome da je Allah nadzire. Jer je tamo rečeno, وَلَّدِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ, i oni koji svoja stivna mjesta čuvaju. Zatim rečeno, znači, oni koji se iz hašjeta prema Allahu, znači, istopili su od toga, znači, u tom ibadetu, a tamo je spomenuto, وَلَّدِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ, oni koji su svojim namazima, znači, skrušeni. Zatim kaže, tako mi moje veličanstvenosti, Allah je rekao, ja ću ih sigurno spasiti kada, kaže, kada budem naumio da kaznim stanovnike dženne. Zemlje, kaže, jer kad pogledam one koji su gladni, koji su žedni, kako se mene boje, kaže, od njih, kaže, sklonim svoju kaznu. Ovako stoji, znači, da je prenio, znači, Malik ibn Dinar govoreći, znači, šta je uzvišen stvorite rekao. U dva ajta u kojima je spomenuta, znači, u kojima je spomenuti džennetu Firdevus i oni koji će ga naslijediti, Allah uzvišeni kaže u suri Mu'minun, u 12 ajeta, znači, opisani su, ili 11 ajeta, oni koji će naslijediti džennetu. Džennetu Firdevus. Pa kaže uzvišen stvorite, nakon, audhu billahi min šeitanir rađim, bismillahir rahmanir rahim, kad aflaha al-mu'minun, uspjeli su i spašeni su i postigli su ono što žele, kaže, vjernici. Pa ovdje prva osobina koja se spominje, znači, od onih koji naslijede džennet, svakako jeste iman. Iman. Ja. Stoji u hadisu da je, kaže, jedne prilike Resul sallallahu alejhi ve sellem poslao Omara ibn Hataba, rekao mu je, kaže, Omere, otiđi i reci, kaže, ljudima. Otiđi, reci ljudima, doista neće, kaže, niko ući od vas u džennet dok ne bude, kaže, vjernik bio. Dok ne bude vjernik bio. Znači,
Pa i u ovoj predaji Resul sa osanem, znači, naredio zapovjedniku pravovjernih poslije njega, znači, da ljudima obznani da niko neće u dženet ući, osim, kaže, od onih koji budu vjernici. Pa ovdje prva njihova osobina je da su to vjernici. Kad se kaže vjernici, misli se koji, znači, vjeruju bez imalo sumnje, vjeruju u svoga stvoritelja, vjeruju, znači, u meleke, u Allahove knjige, Allahove poslanike, u sudnji dan i vjeruju, znači, svakako u Allahovu odredbu i kader. To su oni glavnih šest temelja imana. Pa znači, potpuno u to vjeruju. I takvi će uspjeti. Kaže Ibn Kefir, misli se, kaže, oni su uspjeli i sretni su, kaže, i postigli su sreću vječnu. Jer se spomni u drugom kuranskom ajetu, فَمَنْ زُهْزِهَا نِنَارِ وَاُدْخِلَ جَنَّتَ فَكَدْ فَازْ. Onaj, kaže, ko bude sačuvan dženevske vatre i bude uveden u džennet, ko bude sačuvan dženevske vatre i bude uveden u džennet, on će sigurno uspjeti. Ili on je uspio. Jel? A to je najveći uspjeh. Pa Allah uzviše spominje sad prvu osobinu, znači oni koji će slijediti Firdevs. Kaže, اَلَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Oni koji su u svojim namazima, kaže, hašiini, znači misli se ovdje skrušeni, ponizni, ponizni. Islamski učenjaci, znači ovaj hušu su protumačili na različite načine. Neki kažu to je koji se u svojim namazima boje stvoritelja svog, kaže, i mirni su, smireni, spokojni. Neki kažu da je to hušu koji se ne vidi samo na tijelu, nego, kaže, u srcu biva, znači u srcu. Od Hasana Basrija kaže se, hušu, kaže, prvi generacija bio u njihovim srcima, pa kaže, zbog toga su obarili svoje poglede kad, znači, klanjaju namaz i gledali su mjesto činjenja sežde. Jel? Spominje se u prvo vrijeme, znači, dok, kad je propisan namaz, da su ashabi, kaže, u namazima svojim gledali bi u nebo, znači nekada. Pa je to im zabranjeno, kad je objavljena ova kuranska sura, kada Allah uzviše, znači, spomenuo ovo. I oni koji svoje namazima, znači, skrušeni, kaže, pa su poslije toga, znači, svoje poglede, kaže, oborili u mjesto gdje čine seždu i nisu ga sa njega, znači, micali. U jednoj predaji stoji, kaže, ko ne može to zadržati, neka makar zažmiri. Znači, ne može pogled svoj zadržati. Pa ovaj hušu u namazu, znači ta skrušenost, svakako je ono što se traži od nas u namazu. Što se traži od nas, znači da bi taj namaz svakako bio, imao svoj plod i svoj cilj. Spomni se da je Abdullah ibn Zubair, sin Zubaira ibn Avama, a unuk Ebu Bekra, Sidika, kaže kada je na njega napao, znači bio, dok, kad se bio proglasio halifom u Mekki, napao poznati, znači, zulumčar, zvao se Hadžač. Kaže, donio je, znači, dovezao do pred Meku, dovezao, kaže, menđanika, to je katapult. I stao gađati ga, znači, katapultom. Kaže, klanjaju pored same džamije, kaže, pored njega bi, pored Kave, padali, kaže, gromade kamenja, znači, međutim, u svom namazu se nije mrdao. Znači, apsolutno bio je toliko skrušen da apsolutno nije to primjećivao, niti se toga bojao. Niti se toga bojao. Ovako je činio, znači, Zubair. Kažu, dalje, od prvi generacija selefa koji su u tom svom namazu kad bi ga klanjale, znači pokazivale skrušenost, apsolutno ne primjećuju ništa. Spominje se, kaže, od Abdullaha ibn Ebu Sulejmana, da je, kaže, rekao da mu se prenio, znači, od jednog od selefa da se desilo ovako, kaže, ukraden je sa njega, kaže, ogrtač s njegovih leđa, skinut sa njegovih, znači, ramena, dok je bio u namazu, kaže, nije to ni osjetio. Skinuli i odnijeli. Kaže, pa su ljudi trčali, neko koji su to vidjeli, za lopom. Uhvatili ga, vratili to i donijeli, opet mu stavili leđa, kaže, on se nije ni pomakao. Znači, nije to apsolutno ni primijetio. A za imama Buhariju, spominje se da jedne prilike, kaže, klanjajući namaz, sa krova je pao stršljenik. Znači, pa je, kaže, ujelo ga otprilike 17, znači 17 komada tih stršljenova, pa on se nije pomjerao sve dok nije završio namaz. Pa kada je završio namaz, rekao je samo, kaže, pogledajte šta me ovo, kaže, ezijetilo. Pogledajte šta me ovo ezijetilo. Od Džordžanija spominje se, kaže, toliko je bio ponizan u svom namazu i skrušen. Džordžani bio je poznat učenjak u Nahvu, znači gramatici arapskog. Kaže, jedne prilike ušao je u kuću mu lopov. Kaže, pa je stao kras stvari, a on je klanja, a ne primjećuje ga. Kaže, pa nije prekinuo svoj namaz. Lopo je popio što je htio, izašao, a on se nije mrdao od svoga namaza, znači ne bi ga prekidao, jer je svakako u tom namazu svom nastoje da bude skrušen i da, znači, znajući pred koga staje. Spomni se također za učenjake hadisa, kao što je Ebu Ali je bio. Kaže, kad bi dolazio kod ljudi od kojih tražim znanje, znači kod kojih pišem hadis, znači putovo bi dugo da čujem tog učenjaka kod kojih ću doći, da čujem od njega hadise. Kaže, pa prvo bi što bi kod njega pratio da vidi, hoće li uzeti od njega hadise, kaže, pratio bi njegov namaz. Pa ako bi ga vidio da klanja, kaže, kako treba namaz, kaže, onda bi kod njega ostao i od njega uzmo znanje. A ako bi ga našao, kaže, da se olako odnosi prema namazu, kaže, od njega bi otišao i ne bi od njega ništa slušao. Jer bi sebi govorio, kaže, ako je namaz zapostavio i ako je namaz zagubio, ako o njemu ne vodi brigu, kaže, on je ono sve druge stvari svakako još prije, znači, izostavio. Jer je namaz svakako posljednji vesijet i oporuka našeg poslanika. Pa ovaj hušu namazu svakako
čini Allahovog roba, znači od onih koji će naslijediti Firdevs. Spomnije se u predaji vjerodostojnoj koji bilježi Imam Nesai i Ahmed, da je rekao Rasul sallam, hubbi ba ilaje atibu van nisa. Dragim si mi učinjeni, kaže, mirisi i žene. Vađu ilet kurretu ajni fissala. A radost moga oka data mi je u namazu. I najveće zadovoljstvo data mi je u namazu. Stoji u predaji, kaže, od Muhammeda ibn Hanefije, da jedne prilike sa svojim ocem, znači Alijom, radijallahu anhu, kaže, došao je kod čovjek koji se zvao Ebu Ali, znači, a bio je, kaže, njima rod po tazminskoj vezi. Znači, neko od njegovih sestara, vjerojatno je sa njim bio udat ili on bio oženjen sa te strane. Bio čovjek, kaže, od Nesarija. Pa je došlo vrijeme namazu, pa je, kaže, taj čovjek povikao, rekao, znači, nekom od svojih ukućana, kaže, donesite mi vodu za abdes, kaže, la alli usalli festari, da klanjam, kaže, pa da se odmorim, da se razrahatim. Pa smo mi, kaže, mi to počitali ili kazali mu, kako će odmoriti namazom, jel? Pa je rekao, doista sam ja čuo Allahu poslanika sam da rekao Bilalu, kaže, kum ja Bilal, farihna bisala. O Bilale, ustani pa nas odmori namazom. Ustani pa nas odmori namazom. Pa je ovo prva osobina, draga braćo i uvažene sestre, znači koju spominje Allah uzvišeni u suri Al-Mu'minun od onih koji će slijediti Firdaus. Dalje kaže druga njihova osobina njih, jeste walladina hum anil lagvi mu'aridun. I kaže, oni koji od onoga što ih se ne tiče, okreću se ili od toga odlaze. Kaže, ova riječ lagv odnosi se na leib. Leib je igra. Kaže, o lehv i zabava. Znači, sve u čemu nema koristi za čovjeka. Sve ono u čemu nema koristi za čovjeka. Pa oni su od toga daleko, znači, oni apsolutno, znači, se time ne zanimaju, niti u tome provede vrijeme. Neki kažu, ovo odnosi se, kaže, na sve što je batil, neistina. A obuhvata, kaže, i širk i griješenje. Znači, u prvom redu ono što je krupno, što je zabranjeno muslimanima, a onda nakon toga je sve ono što, znači, u čemu nema nikakve koristi za čovjeka da u tome provodi vrijeme. Spominje se u suri Furkan da je rekao uzvišeni stvoritelj o njima, kaže, وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. A kada oni prolaze pored kakve neistine, pored kakvog, znači, te igre, zabave i onoga u čemu nema hajra i koristi, kaže, prolaze dostojanstveno. وَإِذَا خَاتَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. A kad im se obraćaju neznalice, kažu im samo, znači, kažu im samo mir vama, mir vama. Pa i ovo osobina, znači, svakako oni koji će naslijediti Firdevs. Zbog čega, draga braćo? Zato što Firdevs, pogledajte, on je najodabraniji dio dženneta. Najodabraniji dio dženneta, a svakako u hadisu Rasulullah s.a.v. došlo i kaže inna sil'ate Allahi l'galije. Allahova, kaže, roba je dragocjena i skupa i rijetka, znači, pa ne može se to postići ako čovjek bude provodio svoj život, znači, u igri, zabavi, dangubi, onom u čem nema koristi. Tamam da nije grijeh, da je samo onako, znači, prazno nešto, svakako ne može se time, znači, postići. Nego svakako mora čovjek da se trudi da ulaže najveći napor kako bi postigao ovo što ne mogu svi vjernici postići, niti svi obični ljudi. Dalje uzvišeni stvoritelj spominje, znači, od osobina onih koji će naslijediti Firdevs, kaže وَلَّذِينَ هُمْ لِزَّكَاتِ فَاِلُونَ. I oni, kaže, koji zekat daju. Kaže, ovaj kuranski ajet, inače sura Mu'minun je mekanska sura. U Mekki nije bio propisan zekat u smislu detaljnog propisa zekata, znači da se zna na što se daje zekat i koliko kome pripada, kojim kategorijama. Tu je tek Medin drugi godine po Hidži, detaljno propisano. Međutim, kažu da je zekat bio općenito naređen muslimanima. Zekat znači davanje, pomaganje siromasima, da se daje višak bez tačne odredbe. Jel? Zatim kažu islamski učenjaci da se ovo odnosi ne samo na zekat, novčani zekat, da danimo na imovinu zekat, nego kaže i teske duše, čišćenje duše. I oni kaže koji, znači, ovdje rečeno kaže, koji zekat kaže fa ilun, daju, čine ga, znači daju, čine taj zekat. Pa se odnosi, znači, svakako na teske duše, kao što je došlo u Kur'anskom ajetu, kad eflaha men zekaha, za dušu, uspio, kaže onaj ko svoju dušu očisti, wa kad habe men dasaha, a propao je onaj ko je ne očisti. U drugom ajetu također rečeno je za mušrike, ve ilun lil mušrikine ladine laju, tune zeka. Teško li mušicima koji ne daju zekat, znači, i zekat na svoje duše da ih čiste, znači, od širka, a isto tako i na svoje imetke. Pa kažu, ovaj zekat ovdje obuhvata, znači, obje strane. Znači, zekat na imovinu, a isto tako teskijet ili čišćenje svoje duše od ružnih misli, svega onog što Allah uzvišen zabranio, od širka, sumnji i tako dalje. Zatim Allah uzvišen spominje, nakon toga, وَلَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. I oni kaže, a ovo je četvrta njihova osobina, koji budu svoje, kaže, duše ili svoja stida mjesta, znači svoje doslovno tjelesne polne organe, budu čuvali i pazili. Čuvali, znači, ovdje općenito došlo da je ovdje stalo, znači, po ovom bi se moglo razumjeti da je zabranjen apsolutno, znači, bilo kakav, znači,
od bilo koga, znači, ili upražnjavanja bilo kakvog, znači, zadovoljavanja, znači, ovog nagona koji kod čovjeka ima. Međutim, nakon toga je izdvojeno. Nakon ove zabrane izdvojeno, illa ala azvađim, osim, kaže, od svojih supruga. Pa je, znači, došla ibah ili dozvola da čovjek, znači, musliman i vjernica muslimanka, znači, da imaju pravo da zadovolje i tu stranu svoje ličnosti. Znači, da zadovolje i tu potrebu, jer Allah uzvišeno ovo dozvolio, znači, dozvolio. Samo, znači, ovaj način braka. Zatim, još je spomenuto tu, zato što su ovi kuranski ajeti svakako objavljeni u vremenu kad je, znači, uveliko sistem robovlasnički postao. Takav je sistem islam zatekao, mada se, znači, protiv toga borio sa mnogim propisima, znači, sa mnogim postaricama od strane uzvišenog stvoritelja i njegovog poslanika, da se robovi oslobađaju. Pa za mnoge ibadete u islamu, kao, na primjer, kefaret za zakljetvu, kad se neko zakune da će nešto uraditi, zavjet, znači, pušta se rob, oslobađa se rob. Kad napravi prekršaj na hadžu, oslobađa roba. Kada, znači, isto tako prekrši ramazanski post, oslobađa roba. Zatim postiču se ljudi, znači, da se pomaže, da se robovi otkupe, da im se, znači, pruži to, ta prilika, znači. Pa islam došao sa namjerom da se to, znači, svakako da se dokine robstvo. Mada je, znači, uveliko došao u vremenu kad je robovački sistem, znači, trajao i kad je bio, znači, u velikom zamahu. 1864. godine zvanično, znači, Sjedinjene Američke Države ukinute ropstvo, jel? I to, znači, ni to nije bilo davno. I to svakako nije to bilo zbog nekih humanih razloga, nego zbog industrijske revolucije na severu, gdje je falo im radne snage, pa su onda skontali da na jugu ima dosta robova, a 20 miliona su, znači, crni afrički robova, znači, iz Afrike prenijeli brodovima u Ameriku. Pa ovdje Allah uzvišen spominje, znači, nakon supruga spominje, kaže, evo ma meleket ejmanukum, ili ono, kaže, što je u vašem posjedu. Znači, ovo se odnosi na robinje, ili, znači, ono što čovjek ima u svom posjedu, znači, od takve vrste. Danas svakako, znači, ne postoji robovi, koliko je poznato, ne ima takvi, znači, jer je, znači, u ovom vremenu, znači, to uglavnom dokinuto ropstvo i ljudi su slobodni, uglavnom svi slobodni. Ali je, znači, bilo u prvo vrijeme to islama, znači, dozvoljeno, znači, da onome ko posjeduje, da može, znači, i znači, zadovoljavati svoju potrebu, znači, i taj svoj nagon i sa onim koji su u njegovom posjedu, misli se od robova. U tom kontekstu treba posmatrati, recimo, ono, često čujem da neki ljudi, ono, prigovaraju muslimanima, haremi, kaže, kod njih tamo, kod njih kraljeva su bili, halifa, puni nekakvih žena, to je, znači, s te strane, znači, određen broj supruga, znači, s kojima može biti vjenčan, to je ograničen sa 4, ali broj robinja nije bio ograničen, znači, sa onim koliko čovjek mogao da priušti sebi u tom vremenu, znači, u tom vremenu. Svakako to danas, znači, je neprihvatljivo danas tako nešto, znači, jel, ne bi se moglo tolerisati danas takav vid, ali ovdje ostavljeno. Ovaj kuranski ajet, kaže, imam Šafi uzeo kao dokaz i argument kojim je, kaže, zabranjivao ili smatrao da se ovim zabranjuje, znači, zadovoljavanje na drugi način potreba. Znači, ovi, znači, kako bi kazali, znači, intimni potreba čovjekovi, znači, rukom ili čim drugim. Jer, kaže, ovdje Allah dozvolio samo ove dvije stvari. Znači, ili supruge, ili, znači, robinje, ako nema toga, znači, onda mimo toga je sve zabranjeno. Mada, znači, nije došlo u vjerodostojnoj predaji, znači, hadisu, ono što to zabranjuje. Ima predaja, znači, slabih, kao što je predaja Enesa ibn Malika, da Allah kaže, da je rekao, znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sab'atun la yanzuru Allahu ilayhim, sedam osoba, kaže Allah, u njih neće sudnji dan gledati, neće ih očistiti, kaže, i neće ih sakupiti, kaže, sa onima koji su radili. I uveći ih, kaže, u džehennem sa prvom skupinom onih koji će ući, osim, kaže, ako se pokaju, a onaj ko se pokaje, Allah će mu prostiti. Pa kaže ovdje prvo en nakihu jedih, onaj, kaže, ko se oženi svojom rukom. Doslovno rečeno, međutim, ova predaja, kažemo, znači, nije onaj vjerodostojna, znači, kaže, u njenom lancu ima čovjek koji je nepoznat, apsolutno, znači, neko prenosi hadis, a ne zna, ni mu hadis ne zna i ko je. Znači, međhul i odmah to je, znači, velika mana za hadis, pa se ne može prihvatiti. Dalje, nakon što Allah uzvišeni spomenuo ovdje, znači, osobe koje su četne, ukazujući, znači, na one koji žive u svojim brakovima, koji su četne, i, znači, zadovoljavaju se s onim što Allah uzvišeni dozvolio od supruga, i zatim, znači, u ovom slučaju, kad je kod njih bilo, znači, to robinje, znači, i to je bilo dozvoljeno. Spominje se kod, da se u vremenu halife, kaže, Omera, desio slučaj, kaže, neka žena je ovaj kuranski ajet, neka žena, znači, kaže, te uvelet, misli se protumačila na svoj način kako ona razumila. Pa sebi kupila roba i ona je skontala da ona može, znači, sa tim robom, znači, da čini ono što je muškarcima bilo dozvoljeno, znači, da čini sa svojim robinjama. Pa je sad to se saznalo, kaže, pa je dovedena pred Omera, ona i taj rob.
Ja. Jer ovo je isključivo propis, znači vezan za muškarce, znači kad je pitanje, znači evo ma meleke ta imanukum, ili ono što je u vašem posjedu. Kaže, pa Omer naredio se taj rob, kaže, obrije na čelovo, sošiša kosa i da se godinu dana istira iz tog mjesta. A toj ženi je rečeno, kaže, tebi je oca zabranjen svaki musliman. Zabranjen svaki musliman, znači ne može sudjeti ni za jednog muslimana više. Pa kažu, Omer je prema njoj postupio, kaže, suprotno onom što ona htjela, znači, pa je zabranjen nakon toga, znači da se udaje za bilo kojeg muslimana. Ovako spominje se ovaj slučaj da se desio u vrijeme Omera ibn Khattaba. Dalje kaže uzvišeni stvoritelj, kaže فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. Ako hoće mimo ovoga, znajte da su oni, kaže, oni koji prelaze granice. Znači, ko traži mimo, znači, braka, kakvog zadovoljstva, svakako takav je, znači, prešao granicu. Od onoga što je, znači, Allah dozvolio. Spominje se u vjerodostojnoj predaji koju bilježi Ibn Hibban u svom sahihu, kaže, od Abdullah ibn Omera, kaže, u Benu Israilu bio čovjek, zvao se Zulkifl. Ovaj čovjek, ne misli na poslanika Zulkifla, znači, ovaj čovjek kaže, nije se suzdržao ni jednog griha. Kaže, Ibn Omer ovu predaju čuo od poslanika više od 20 puta. Znači, ovo što je poslanik mu ispovijedao. Kaže, pa se ovaj čovjek nije suzdržao ni jednog griha, a kaže, od tih griha koje je činio, znači, bio i nemoral. Pa jedne prilike je našao jednu ženu s kojom je htio da uradi nemoral, plativši joj, znači. Pa je dao, znači, nadoknad za to. Pa kad je, kaže, sjeo, znači kod nje, kako kaže, znači kako muškarac jedne, znači kod žene, kaže, ona je počela plakat i odgurivat ga. Pa je rekao, šta ti je? Platio sam ti. Pa je rekla, kaže, doista, tako mi je Allaha, nikad ovo nisam radila. I kaže, ovo ne bi ni uradila da nisam, znači, u potrebi. Ne bi radila, znači, da nije novac u pitanju. Kaže, pa je, on se pokajao. Ustao od nje, kaže, ne uzevši taj novac od nje, nego ostavio je, znači, i pokajao se i vratio se kući. Pa ga te noći su stigla smrt. Znači, bio jedan od Benu Israila. Pa kada je osvanulo, znači, zjutro osvanulo, našli su na njegovim vratima napisano, kaže, inna Allahe kad gafare, Allah ti je doista oprostio. Zbog te, znači, njegove čednosti, pa makar na kraju njegovog života. Ovako se spominje. Također spominje se od Huseina ibn Abdul Rahmana. U predaj bilježi Ibn Kajim u svom dijelu Ravdatul Muhibin. Kaže da je u vrijeme Omera ibn Khattaba bio jedan mladić, mlad u Medini, prisustvovao je, kaže, svim dnevnim namazima. Pa kaže, Omer ga je, znači, primijetio među mladićima, kaže, i zavolio ga Omer. Znači, kad vidio, kad ga nema, Omer bi odmah gledao gdje je i pitao gdje je, znači, primijetio ga Omer, da je vrijedan i da je pobožan i da je, znači, od multezima, oni koji drže vjeru. Pa ga je, kaže, u njega se zaljubila jedna žena. Znači, na putu, jer često ulazio prema džamiji, na putu od džamije do njegove kuće, kaže, jedna žena ga je primijetila i u njega se zaljubila. Pa je to spomenula nekoj pokvarenoj ženi, znači, koja se bavila, znači, vraćanjem i svačim ničim u njenom komšiluku. Pa ova rekla, ja ću tebi njega dovesti, ako ti hoćeš. Znači, ja ću te sreti to. Pa jednog dana, kaže, kad se vraćao, vjerovatno poslije akšava namaza, ova žena je zastala da ga zastavi, ta starica. Kaže, imam ovcu, nema mi ko pomust. Kaže, hajde pomozi da pomuzem ovcu. Pa je on, želeći da je pogne, vidiš da je stara žena, jel, ušao za njom u tu kuću, te druge žene. Pa kaže, gdje je ovca, kaže, sad će da tebi nju dovesti. Izađe ona i vrata zaključa. Jel. Kad ta druga žena tu, znači, koja je za njega se, jel, obukla da ga zavede, kaže, on je vidjevši nju, shvatio da, znači, da nešto nije u redu, pa je, kaže, sklonio se u mihrab, znači mjesto koje je bilo odjedno za klanjanje. Pa je ona na njega navaljivala, znači, ili pokušavala da ga ne da grije, a on je govorio, boj se Allaha, o ženo, znači, boj se Allaha. A već je noć bila, kaže, pa budući da ga nije mogla, znači, privoliti da uradi sa njim to, ona je, kaže, stala vikati i galamiti, jel, vikati u pomoć i galamiti, pa su komšije njene čule, razvalile vrata, onda kad su ušle unutra, znači, ona je rekla, kaže, ovaj čovjek ušao na silu u moju kuću, znači, da me napastuje, kaže, pa su ga zgrabili i stali tući. Pa je doveden pred Omera ibn Khattaba. Pa kad ga je vidio Omer ibn Khattab, rekao je, gospodar moj, nemoj, kaže, promijeniti moje lijepo mišljenje o njemu. Znači, u sebi pomislio, nemoj, ne daj Allah da se promijeni moje lijepo mišljenje o njemu. Pa je rekao tom mladiću, kaže, reci mi istinu šta se desilo. Pa je on ispričao, znači, ispričao šta je doista bilo. Kaže, bi li mogao prepoznati tu staricu? Kaže, bi, kad bi je vidio. Pa je naredio se sve žene, kaže, iz komšiluka tog, znači, gdje se to desilo, da se dovedu. Pa jedna po jedna prolaze ispred njega, pa je nešto ta starica. Pa je Omer, kaže, podigao svoj štap i rekao, kaže, reci mi istinu ili ćeš, znači, dobiti sebi. Pa je, kaže, priznalo se. Pa je onda Omer, kaže, rekao, Elhamdulillah illadhi ja'ala fina shabihe Yusuf. Kaže, hvala Allahu koji je dao da i među nama ima, kaže, sličnih Yusuf, alaih salam. Sličnih Yusuf, alaih salam. Dalje, uzmi stvorite, spominje, znači, ovdje nam spominje također od osobina onih koji će naslijediti predeus, kaže, وَلَّذِينَ هُمْ لِيَمَانَاتِهِمْ وَأَهْدِهِمْ رَعُونَ. I oni koji, kaže, svoje emanete, znači preuzete obaveze i ahdove,
ono na što se obavezali, ono što su s drugima sklopili, kakve ugovore, kaže ra'un, misli se čuvaju. Znači koji to čuvaju? Ono što im se povjeri, ne proneveravaju. Niti krše ono što su, znači, što su obećali. Jer znamo, draga braćo, da je Allah, da je uzvišen stvoritelj, znači, opisao nam munafike. Znači da su oni takvi, znači, a Rasul sam rekao je, isto za njih rekao je, da je ajet ili znak munafika i da tekelleme kaže kezebe, kada priča laže. Vajda va'ada ahlefe, a kad obeća šta kaže pronevjeri, ne ispuni. Vajda tu'mine hane, a kad mu se šta povjeri, povjeri kaže prevari. Prevari, ne ispoštuje, znači ono što mu je povjereno. Pa Allah uzvišen je spominje nam ovdje, znači, da je jedna od osobina koji će učiniti čovjeka nasljednikom Firdevsa svakako da, znači, ono što preuzme kao obavezu, znači da to ispoštuje. Kažu, na šta se ovdje odnosi ovo preuzmanje obaveze? Kažu, u prvom redu, obaveze date Allahu. Znači, ono što je čovjek preuzeo, znači, od emaneta prema Allahu uzvišenom stvoritelju svome. A to je da mu ibadet čini. Jer Allah uzvišen uzeo od nas ahd. Znači, da će mu ibadet čini, da nećemo nikog drugog mimo njega obožavati. Zatim, isto tako, obaveze prema onima našim bližnjima, znači prema porodcam našim. Jer rečeno u hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati." Vi ste vi pastiri, svi ste odgovorni, znači vi ćete pitali za one koji su vam, znači, povjereni. Pa je vjernik musliman dužan, znači, svakako da ovaj emanet ispoštuje, da ispoštuje i da kad dadne riječ da je ne pronevjeri. Kada nešto obeća, da to, znači, kod toga stane, pa makar bilo na njegovu štetu. Pa makar bilo na njegovu štetu, znači da apsolutno ne dozvoli da ga šetan zavede, pa da zbog neke koristi, opravdavajući sebi, krši to. Pogledajte kako su prve generacije muslimana, znači, držale se date riječi. I ono kad dadnu, kad nešto obećaju. Spominje se da je Hurmuz, kaže, vojskovođa perzijske vojske, koji je prilikom, kaže, kad su muslimanska vojska, u kojoj je bio i Enes ibn Malik i njegov brat Bera ibn Malik, kad su osvajali Tustur, zvao se utvrđenje, jedno od najvećih utvrđenja i najjača ili jedna od najtežih bitki koja se desila, znači, u Perziji, prilikom osvajanja Perzije, ovaj vojskovođa, znači, perzijske vojske, Hurmuzan zvao se, Hurmuzan, kaže, zabarkadirao se u jednu od tvrđava. I kaže, više od 200 muslimana je, kaže, pogodio strelama. Među njima i Bera ibn Malika, brata Enesa ibn Malika. A onda je rekao, kaže, ja imam kod sebe još dosta, kaže, znači, oružja, nećete mi prići, znači svako ću upotrijebiti. Jer je bio vrstan borac, znači strelac. Pa kaže, šta hoćeš? Kaže, hoću da se lično susretim sa, znači, vašim vođim, vašim kraljem. Pa su muslimani pristali. Pa su ga poveli, znači, davši mu datu riječ, da mu neće niko ništa učiniti, da će, znači, dovesti ga do Omera ibn Khattaba. Pa je doveden u Medinu. Pa kad su ga stavili pred Omera ibn Khattaba, a među ovim ljudima koji su gledali, bio Enes ibn Malik. Pogledaj, data mu riječ, a njegovog brata je ubio. I druge muslimane. Kaže, Omer ibn Khattab, svakako ljutite bio, zar je to taj, znači, čovjek koji je ubio, znači, tolike muslimane? Kaže, pa se tresao strah Hurmuzan, tresao se strah. Pa rekao, smiri se, kaže, nećemo ti ništa, zašto hoćeš da me vidiš? Kaže, dajte mi vode da se napijem vode. Pa smo donijeli vodu. Pa je opet, znači, ne može da popije tu vodu kao strah. A to je u stvari bila spletka njegova ili želi da prevari. Pa je rekao, Omer, slobodno napij se vode, kaže, neće ti niko, nažal, učiniti, neće te niko, znači, dirati, kaže, onaj, dok ne popiješ tu vodu. A on je onda bacio tu čašu vode. Kao rekao, Omere, ti si, kaže, pred svim ljudima rekao ovdje da mi nećeš ništa, znači, učiniti, dok ne popijem vodu, meni ne treba voda. Pa je Omer rekao, zar hoćeš da me prevariš Allahovu neprijatelju, znači, pa skoro htio da ga tu odmah ubije, ali su ashabi ustali i među njima, znači, Enes ibn Malik, rekli su, doista, zapravo ćeš prevariti, on istinu govori, ti si mu dao obećanje, dao si mu obećanje da mu nećeš, znači, nažal učiniti. Nažal, pa je nakon toga, kaže, on je prihvatio islam, znači, ovaj Hurmuzan i podučio se ka islamu, a njegovom završetku, znači, ima različiti predaja i ali uglavnom ovdje, ovo smo spomenuli, znači, zbog tog čuvanja date riječi. Kad nešto obeća, znači, pa makar bilo protiv tebe, ali, znači, obećanje i muslimani su, znači, kod onoga što obećaju. U hadisu sam stoji, el muslimune inda šurutin, kaže, muslimani se drže šartova koji sami, znači, prihvate. Kad s nekim se nešto dogovaraš, pa kaže, ja ti ovo uslovljam, ima da se toga držiš. Znači, ne možeš poslije govoriti, pa nije pravo, trebao si odmah, znači, prije nešto se oko nečega dogovoriš, razmišljati o tome, a poslije se ne smije kršiti. Dalje, uzvišeni stvoritelj spominje وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ i oni, kaže, koji svoje namaze čuvaju. Ovdje je spomenuto dva puta, znači opet na kraju ovih kuranskih, ovih ajeta, spomenuto namaz opet. Kaže Ibn Kathir, zbog, kaže, veličanstvenosti namaza, zato što je to najvrijednije djelo, znači nakon dva šehadeta.
Pa ga Allah uzvišeno ovdje spominje opet. Znači, i oni, kaže, koji svoje namaze čuvaju. Mnogi su komentatori ovog hadisa, ovog kuranskog ajeta kazali, misli se ovdje, kaže, koji čuvaju namazko vrijeme, klanjaju namaz na vrijeme. Koji klanjaju namaz na vrijeme i svakako ne brinu samo o vremenu, nego i o njegovim, znači, ruknovima, znači njegovim vađima, ruknovima, sunnetima, svemu onom što je propisao namazu. U tom kontekstu spominje se da je Abdullah ibn Mas'ud jedne prilike rekao, kaže, pitao sam Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ejul amali ahabu ila Allahi ta'ala, koje djelo je najvrijednije kod Allaha ili najdraže Allahu uzvišenom, pa je rekao, kaže, as-salatu ala vaktiha, kaže, klanja namaz u njegovom vremenu. A u predaji kaže, kod Hakima stoji, kaže, as-salatu fi awwali vaktiha, namaz klanjan u prvom njegovom vremenu. Znači, ako je moguće, svakako ovo ne odnosi na sve namaze, znači, za jaciju je bolje malo odgoditi, znači, malo bolje odgoditi jaciju. Prema onome što je, znači, došlo od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, da bi nekad i odgodio. Ali ovdje rečeno u predaju od Hakima, znači namaz na početku vremena. Zatim rečeno, znači, zatim koje, kaže, djelo onda dobročinstvo roditelja, nakon toga, kaže, borba na Allahovom putu. Ovdje je završeno sa ovih sedam osobina, znači koje Allah uzvišeni spominje, znači za one koji će slijediti, znači Firdevs. Pa spominje se prvo mu'mini, da su to vjernici, znači. Zatim oni koji u svojim namazima su skrušeni. Zatim, kaže, oni koji od batila, neistine i svega što se ne tiče u kućnom, koristi su od toga daleko. Od toga se okrenuli, oni koji zekat svoj daju, znači čiste svoje duše, i oni koji, znači, čuvaju svoje stidna mjesta, osim od svojih supruga i oni koji su njih vlasnici. Zatim oni koji emanete svoje ispunjavaju i, kaže, ahdove, oni, znači, obaveze koje su preuzeli, i na kraju oni koji se brinu o svojim namazima, čuvaju svoje namaze. Zatim uzvišeni Allah kaže, ulaike humul varifun. E, oni će, kaže, naslijediti. Oni će naslijediti. Kažu islamski učenjaci, ovo nasljeđivanje vjernika je u stvari vezano za ono što Allah uzvišeni obećao. Obećao vezano za za nasljeđivanje, znači, dženneta od nevjernika. Jer se ovdje radi, znači, da Allah uzvišeni svakom, kaže, kako je došlo u vjerodostojnim predajama, svakom vjerniku i nevjerniku stvorio, kaže, mjesto i u džennetu odredio i u džehennem. I u džennetu i džehennem. Pa se spominje, znači, ovdje svakom, kaže, čovjeku Allah je odredio dva mjesta, dva, znači, staništa. Kaže, mjesto u džennetu i mjesto kao u vatri. Pa što se tiče vjernika, kaže, Allah uzvišen će njemu, kaže, izgraditi njegovu kuću u džennetu, a srušiti njegovu kuću, kaže, u vatri. A što se tiče nevjernika, srušena će biti kuća u džennetu, a, kaže, a kuća u vatri će mu, znači, biti izgrađena. Stoji u predaju od Sejda ibn Džubeira da rekao, mu'mini vjernici, kaže, oni će naslijediti, kaže, staništa nevjernika. Staništa nevjernika, jer su, kaže, vjernici ispoštovali ono zbog čega stvoreni, znači, ibadet Allahu dž.š. Znači, pa njemu nisu činili širk, dok su nevjernici, kaže, prekršili taj zavjet dat Allahu, pa, kaže, pa je zato Allah im dao, znači, da naslijede čak i njihova staništa. A nevjernici opet u džehennemu naslijediti vjernička staništa, ako stoji od Sejda ibn Džubeira. A u predaju od Ibn Ebi Hatima, od Ebu Hureyre, stoji, kaže, da je rekao Rasul sallam, ma minku min ahadin illa valehu menzila. Nema nikog od vas da nema dva staništa. Kaže, menzilo fil dženne, mjesto u džennetu i mjesto u vatri. Pa ko, kaže, umre i uđe u vatru, kaže, veri se ehlu dženneti, kaže, menzilahu. Njegovo će, kaže, mjesto u džennetu naslijediti, kaže, vjernici, džennetlije. Zatim je proučio, kaže, da se sve ula ike humul varisun. Oni će doista biti nasljednici. Pa ovako se spominje, znači, u vjerodostojnoj predaji. U predaji kod imama muslima u njegovom sahihu od Ebu Hureyre stoji, od Ebu Berda ta stoji, kaže, da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, jeđi u nas i omel kiame min muslimine bi dhunubi amthal al-džibal. Doći, kaže, na sudnjem danu, ljudi od vjernika sa brdima grijeha, poput, znači, brda grijesi. Fa yakfiru Allahu lehum. Pa će Allah oprostiti te grijehe, kaže, va jeda ala lihudi van nasara. Kaže, Allah će oprostiti te grijehe, a staviti, kaže, jevrejima i kršćanima te grijehe. Tako stoji u predaju kod imama muslima. U drugoj predaji opet, znači, u rivajetu ovog hadisa stoji, kaže, kada dođe sudnji dan, defa Allahu li kulli muslim jehudijen eu nasranijen. Allah će, kaže, svakom vjernom muslimanu predati, kaže, po jednog kršćana i jevreja. Pa će mu reći, hada fikaku ke finnar. Minan nar. Ovo je, kaže, onaj koji te zaštio od vatre. Znači, ovaj će biti mjesto tebe u vatri. Znači, pa kaže, kad je ovaj hadis citiran pred Omerom ibn Abdulazizom, Omerom ibn Abdulazizom petim, znači, pravim halifom. On je, kaže, zaklinjao tri puta, traži da se zakunemu, znači, Allahom, kaže, Ebu Berde koji priča ovaj hadis, da je čuo, kaže, od svoga oca. Znači, zakuni mi se tri puta da se ovo doista čuo od svoga oca. Pa je, kaže, on mu zakljao se. Pa je rekao, doista, kaže, ovaj ajet, znači, je sličan, kaže, riječima Allah uzvišeno, tilkel džennetu leti nurisu min ibadina men kane taqija. To je onaj džennet koji ćemo mi dati da naslijede, kaže, oni od naših robova koji su bogobojazni bili. I, kaže, riječ Allah uzvišeno, tilkel džennetu leti evrastu muha bima kuntum ta'melun, a to je, kaže, džennet koji ste vi naslijedili zbog onog što ste radili. Ovdje, dakle, znači,
Allah uzvišeni završava govor svoj onima koji će naslijediti džennet. Ovo je Kur'anskoj suri. Ostalo je znači ajet još iz sure Kahf, znači gdje Allah uzvišeni također spominje one koji će naslijediti džennet. A to su riječi uzvišenog stvoritelja: innal ladina amenu wa amilu salihati. Doista, kaže, oni koji budu vjerovali i budu radili dobra djela. Znači ovdje spominje se dvije druge osobine. Ili oni su već spominje tamo rečeno kad aflahal mu'minun, oni koji su vjernici, uspjeli su vjernici. A ovdje se spominje oni koji vjeruju i rade dobra djela. Kanet lehum jannatul firdaus nuzula. Njihovo, kaže, pribivilište biće džennetski firdaus, džennetski firdaus. Halidina fiha, u njemu će vječno ostati la yabguna anaha hivala i neće želiti da ga ičim zamijeni. Ovdje spominje to još nešto veoma važno, a to je, drag braćo, ono što upotpunjuje užitak stanovnika dženneta u džennetu, a to je ta vječnost. Jer ono što pomičuje svaku radost dunjalučku, kako je nazvao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, hadimul ladhat, a to je, kaže, ono što uništava užitke, to je smrt, drag braćo. Pa svaka dunjalučka blagodat je manjkava, jer je prolazna, jer nakon nje dolazi, znači, nestanak, prestanak. A ovdje Allah uzvišeno obećava, znači, džennet i vječnost u njemu, znači bez promjene, znači gdje će svakako na sudnjem danu, znači vjernicima, biti podarana ta vječnost u džennetu. Kako se spominje u vjerodostojnoj predaji, će Allah uzvišeno na sudnjem danu, kada stanovnici dženneta uđu u džennet, stanovnici džehennema u džehennem, dovese smrt u vidu, kaže, ovna ili ovce, jel, ovna ili ovce, pa će se povikati: ja ehlel dženne, o stanovnici dženneta, o stanovnici vatre, nakon toga da pogledaju, znači. Pa pitat će se, kaže, znate li ovo, prepoznajte se ovo? Pa će svi prepoznati, reći, to je smrt koja je dolazila. Pa će biti zaklana ta smrt na očigled svi njih. Pa će se reći: ja ahlel dženne el hulud velel meut. Vječnost u stanovnici dženneta nema više smrti, a reći se stanovnicima vatre: ja ahlel nari el hulud velel meut. U stanovnici vatre, znači, od sad je, znači, vječnost i nema više smrti. Dalje, draga braćo, spominju islamski učenjaci vezano, znači, za ova djela, znači, koja su spomenuta ovdje, još neka djela koja mogu vjerniku pomoći, znači, zakako da bude stanovnika dženneta. Pa prije svega, draga braćo, vidjeli smo da je ovo najodabraniji dio dženneta, znači firdevs. Za njega se treba potruditi. Kao što je rečeno, znači, u hadisu Rasulullah da je rekao: men hafe edleđa, wa men edleđa belagal menzil. Kaže, ko se boji, on, kaže, požuri da s prva noći počne putovati. Ako bude, kaže, s prva noći krenuo svoje, započeo svoje putovanje, on će sigurno i stići. Znači, hoće da kaže ovdje Rasulullah svakako nama da onaj ko želi da postigne džennet mora se potruditi, mora poraniti, pohititi, ne odgađati. Zatim kaže Rasulullah: ela inna silate Allahil galije, doista Allahova roba, znači ono što Allah nam prodaje i nudi, jeste vrijedna i skupocjena i rijetka. Ela inna silate Allahil džennet, doista Allahova roba je džennet. U predaji, znači, šejh Albani u komentaru na Tirmizijev Sahih rekao je da je vjerodostojna. Također spominje se u predaji od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da rekao, znači, koja je mutafekun alejhi: hufet el džennetu bil makarih. Džennet je, kaže, okružen neugodnostima. Wa hufet en naru bi šehavat. A vatra džennemska je, kaže, okružena, znači, šehavatima, znači strastima. Ja. Šehavatima i strastima. Pa onaj ko želi svakako da postigne, znači, ovaj firdevsul ala, mora se potruditi. Ja. Mora da drugi natječe se s drugim od dobrim djelima. Znači da ono što drugi možda neće da čini, da on to čini. As-sabiquna sabiqun, oni prvi uvijek prvi. Ulaikal mukarrabun, oni će biti bliski. Fi jannatin na'im, u džennetima uživanja. Kaže Sadi, to će, kaže, biti mala skupina ljudi u tefsiru kuranskog ajeta. Znači oni koji mala skupina od drugih ljudi, znači neće biti puno njih, jel, koji druge pretiču. Zatim, draga braćo, ne zaboravi dovu, jer je dova vjernikovo oružje. A rečeno je Isus Rasul da je rekao: idha sa'altumu Allaha al-janna fas'aluhu al-firdaws al-a'la. Kada Allah molite za džennet, molite ga, znači, za firdaws al-a'la. Pa znači: Allahumma inna nas'aluka al-firdaws al-a'la. O Allahu, mi te molimo za firdaws al-a'la. Znači to treba stalno ponavljati. Također, dakle, braćo, treba znati da se firdaws ne može postići pustim željama. Znači da čovjek samo ono, jel, potrbuši i mašta. Znači, jer maštanje čovjeku ništa ne može pomoći. Znači, nego treba zapeti sa djelima koja su nama poznata. Spominje se sura An-Nisa da je rekao uzvišeni stvoritelj: laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli al-kitab. Neće to biti prema, kaže, ni vašim pustim željama, maštanjima, ali po željama, maštanjima, znači, ehlu kitabija. Ma ja'mal su'an yujza bihi. Onaj ko bude radio loša djela, za njih će biti kažnjen. Vela yajidu lahu min dunillahi waliyan wala nasira. I nećeš njemu naći mimo Allaha, kaže, ni zaštitnika ni pomagača. Ko radi loša djela ne može očekivati, kao što oni očekuju tamo, da će biti pomilovani. Znači da će biti oprošteni grijesi. A ima i među muslimanima, znači, koji vjeruju da će Allah se oprostiti. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى. Ako bude radio dobra djela, bio žensko ili muško,
وهو مؤمن او استو يفيرنيك فاولئك يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا oni će takvi će ući u džennet i neće im se nikakav zulum nepravda učiniti. Ja. Pa nema vremena da sad pomnio šta Ibn Kathir kaže vezano za znači ova ove ajete njihov tafsir. Zatim draga braćo, dobra djela je rečeno u kuranskom ajetu sure Kaf innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Koji vjeruju i rade dobra djela, njima će Allah dati znači da naslijede ovaj džennet iz kojeg neće poslije znači htjeti da ga promijene i u njemu će vječno ostati. Dobra djela, draga braćo. A ovih dobrih djela je mnogo. Među najboljima svakako jeste ono što smo već spomenuli, od namaza, od možda seždi, kao što su spomenuli u hadisu, predaj da je jedan od ashaba, Rasulu s.a.v. znači, donio vodu za abdest, pa je upitao ga, kaže, Rasul s.a.v. pitaj me za šta ti treba, da ti dadnem, pa je rekao, kaže, es'eluke murafaqatak fil dženne, molim te da mi pomogu da ti budem drug u džennetu, da budem u tom društvu u džennetu. Pa je rekao, Rasul s.a.v. eva gajre zalik, za ništa nećeš od dunjaluka, jer je bilo ljudi koji su od njega iskali, daj mi ovo, daj mi ono. Pa je rekao, huve dhak, ovo ja samo hoće Allah poslati, da budem tvoj drugu ženu. Onda bi Resul sam rekao, uputio ga na djelo koje će mu pomoći, a znamo da će vjerovijesti svakako biti proživljeni na uzvišim mjestima, posljednim mjestima u džennetu, pa je rekao, kaže, fa ejni ala nefsike bi kathrati sužud, onda sebi pomozi. Znači, pomozi sebi sa mnoštvo seždi. Znači, mnogo namaza klanja. Mnogo namaza klanja. Zatim, od dijela, znači, koja su posebno vrijeme, vrijedna koja će nam dati društvo Resul sam na sudnjem danu, jeste briga o jetimu siročetu. Kako što je došlo u hadisu vjerodostojno koji bilježi Ebu Hureyre, da je rekao, sam kafilu jetimi ve enne fil dženneti ke hatein. Pa je kaže, poslanik se spojio ova dva prsta, kaže, ja i onaj ko se brinu jetimu u džennetu, bit ćemo poput ova dva prsta. Ja. Znači, pa onaj ko svakako ima saosjećanja prema jetima, Allah uzvišenje će mu dati, znači, džennet i da bude svakako, znači, u društvu Resula sa osam. Spomnije se o jednoj predaji kome će biti uskraćen Firdeus. Znači, jedna predaja postoji. Od Enesa ibn Malika, prenosi se da je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem la yalijul hayta kutsi mudbinul khamr wala ak wala almanan ata'ahu. Neće, kaže, doći do zida kutsa. Doslovno tako stoji predaj, kaže, onaj ko bude pio alkohol neprestano, znači i ko bude, kaže, neposlušan svojim roditeljima i ko bude prigovara onome kome dadne nešto, prigovara poslije. A u predaji rivajetu ovog hadisa stoji kod imama Ahmeda, kaže, la yalijul džinan el firdaus, neće, kaže, doći do, ili neće nikako ući u džennet il firdaus, pa spominju se ove osobe. Znači, ko pije stalno alkohol i ko je neposlušan svojim roditeljima i ko prigovara za ono dobro koje je dao, a ova predaja je vjerodostojna, zabilježena, znači, kod imama Tirmiz Munzirija u njegovom dijelu Targhib ve Terhib. Ja molim uzvišenog stvoritelja da nas učini od stanovnika dženneta i stanovnika Firdausa. Allahumma inna nas'aluka al-Firdaus al-A'la, Allahumma inna nas'aluka al-Firdaus al-A'la. Ja molim uzvišenog stvoritelja da ne ostavi među nama nikoga, znači, bolesnoga, da ne izliječi ga, niti nekog zabrinutog, a da isto tako ne brigu njegovu ne olakša mu, niti nekoga koje pod dugom, a da mu Allah uzvišeni pomogne da vrati svoje dugove. Molim ga da nas ovako okupi na sudnjem danu. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima kaseera. Barakallahu fikum.